Danas mi stvaramo istoriju, zapravo stvaramo budućnost Crne Gore, čiji su temelji poštenje, pravda i demokratija. Danas mi stvaramo budućnost u kojoj se korupcija, bezakonje i kriminal pobeđuju svakog dana. Vlada Milojka Spajića je izabrana prije samo 8 mjeseci i već je napravila velike reformske korake. Dakle, usvajanjem paketa zakona koji su ključni za naše napredovanje na evropskom putu, na putu koji je ranije bio zaustavljen od strane onih koji su se bogatili od stagnacija i korupcije, Vlada Crne Gore pokazuje snagu i hrabrost i odlučnost u reformama. I da, ovdje se samo ne radi o rezultatima Vlade Crne Gore, već i o parlamentarnoj većini koja u ime građanki i građana usvaja zakone koje stvaraju sjajnu budućnost za našu državu. Danas usvajamo zakone koji suštinski mijenjaju način funkcionisanja naše države. Zakone koji donose opipljivu korist svakom pojedincu u Crnoj Gori. Šta ove promjene zapravo znače za naše građane? Živjet ćemo u društvu u kojem su naša prava zaštićena čeličnim i pravednim zakonima. Pruža nam se prilika da svjedočimo i osjetimo kako istinski pravna država štiti interese svog naroda, gdje se borba protiv korupcije vodi odlučnim djelima, a ne samo riječima. Ovi zakoni osiguravaju da niko nije iznad zakona, da pravda stigne do svakog bez obzira na položaj, funkciju ili bogatstvo. Što ovi zakoni znače za državu Crnu Goru? Oni označavaju jačanje naših institucija, unapređenje integriteta naših javnih službi i ono što je najvažnije jeste vraćanje povjerenja naših građana u same temelje naše demokratije. Usvajanjem ovih zakona Crna Gora postavlja temelje za potpunu reformu pravosudnog sistema, osiguravajući da korupcija, kriminal i zloupotreba vlasti više nikada ne mogu ugroziti budućnost naše države. Juče i danas smo izmijenili i dopunili ključne zakone, poput Zakona o sprečavanju korupcije, Zakona o državnom tužilaštvu, Zakon o specijalnom državnom tužilaštvu, Zakon o oduzimanju imovine stečene krivičnom djelatnošću i Zakon o sudskom savjetu i sudijama. Kroz ove zakone gradimo državu zasnovanu na principima poštenja, transparentnosti i odgovornosti. Zakon o sprečavanju korupcije jača mehanizme za otkrivanje i kažnjavanje korupcije na svim nivoima vlasti. Ovaj zakon ne samo da štiti javna sredstva od zloupotrebe, već štiti prava pojedinaca da učestvuju u ekonomskom i društvenom životu svoje zemlje, oslobođeni barijera koje stvara korupcija. Zakoni o državnom i specijalnom državnom tužilaštvu reformišu naš pravosudni sistem na način što osigurava da tužioci nezavisni i opremljeni neophodnim alatima i resursima za efikasno procesuiranje slučajeva korupcije. Ovo je od vitalnog značaja za reformu i brzu obnovu povjerenja u naše pravosudne institucije. Zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću je moćno oružje u rukama našeg pravosuđa, omogućavajući državi da oduzme nezakonito stečenu imovinu, čime kriminalne aktivnosti čine neispravnim. Dakle, ovaj direktni udar protiv organizovanog kriminala i korupcije šalje snažnu poruku da se kriminal u Crnoj Gori ne isplati. Zakon o sudskom savjetu i sudijama jača integritet našeg pravosudnog sistema, garantuje nezavisnost sudija i štiti ih od spoljnih pritisaka, koji su od suštinskog značaja za pravično suđenje i pravdu koja je dostupna svima. Dakle, danas ovdje u parlamentu imamo dužnost da glasamo za sve ove zakone. Ovo glasanje je za budućnost Crne Gore, glas za državu u kojoj poštenje i pravda vode sve građanke i građane ka boljem sutra. Zato pozivam vas sve, koleginice i kolege poslanici, da glasate ove promjene. Neka naša današnja odluka bude glas za pravdu, za transparentnost i za društvo u kojem svaki građanin može ponosno reći da je Crna Gora njegova domovina. Na kraju želim da se zahvalim Vladi na trudu i posvećenosti, da se zahvalim svim onim poslanicima koji su glasali ove zakone i hvala građanima i građankama što podržavaju put ka Evropskoj uniji. Zajedno i hrabro i odlučno idemo naprijed ka poštenoj, pravednoj i evropskoj Crnoj Gori. Hvala vam.